U novu sezonu košarkaški klub Vojvodina ulazi sa potpuno izmenjenim sastavom. Od 15 igrača, 11 su Novajlija, 6 kontrolnih utakmica u kojima su zabeležili 4 pobede, daju im, kako kažu, pravo na optimizam da će ova sezona biti mnogo uspešnija od prošle. Sa klupe će ih predvoditi iskusni i trofejni stručnjak Miroslav Nikolić, dok će mu u tom poslu pomagati perspektivni Miloš Isakov Kovačević, koji ističe da će odbrana biti prepoznatljivi znak ove ekipe. Sada mislim da ne treba da pričamo o borbi za opstanak uopšte i ne želimo da budemo prepotenti, ali nas zanima gornji deo tabele. Ispada više ekipa i upravo zbog toga će ekipe biti dosta jače. Ono što je promenjen je format takmičenja da ne ide prvih 8 ekipa u Superligu, nego samo prve 3 od 16 ekipa ulaze direktno u četvrtfinalne okršaje sa ABA ligašima. Mi pokušavamo da gađamo ta prva 3 mesta, da vratimo i Zvezdu i Partizan i sve ostale naše ekipe na Spens i što da ne, da probamo da igramo s njima egal utakmice. Pre tih mečeva Vojvodina će morati da se suprotstavi kvalitetnim ekipama u KLS ligi, koja je jača u odnosu na prošlu sezonu jer su zbog pandemije mnogi kvalitetni domaći igrači odlučili da ostanu u Srbiji. Glavni pretendent je za visok plasman, kako kažu iz novosadskog kluba, biće Mladost, Zlatibor i Sloboda, a upravo Užičani sutra stižu na Spens. Utakmice između Vojvodine i Slobode počinje u subotu o 20 časova bez prisustva publike.